U sportu kao treneri sa decom do 16 godina mogu da rade isključivo stručnjaci koji su završili visoku sportsku školu, nalaže novi zakon o sportu. Zato je u Jagodini predstavljena Akademija fudbala, koja je prva visoka trogodišnja škola strukovnih studija u Srbiji, specijalizovana za školovanje trenera svih sportova i sportskih menadžera. O tome su jagodinskim trenerima i sportskim radnicima govorili profesor dr. Vladimir Jorga, predsjednik Saveta za naučno-istraživački rad Akademije, i profesor dr. Stefan Ilić, generalni direktor Akademije fudbala. Jako se mi zovemo Akademija fudbala i radili smo 10 godina samo za trenere, sa trenerima fudbala. Mi smo od pre 2 godine otvorili sve smerove sportske, znači mi smo sada visoka sportska škola koja školuje stručni kadar, trenere svih sportova, a osim toga drugi studijski smer je smer za sportski menadžment. Skoro doneti zakon o sportu koji nalaže da u sportu kao treneri mogu da rade samo stručnjaci koji su završili visoku sportsku školu sa decom do 16 godina, što na neki način je upozorenje klubovima da moraju i tekako da obrate pažnju na obrazovnu strukturu svog trenerskog kadra. Mislim da sport naš ne može da napreduje bez jedne izvanredne edukacije, odnosno školovanog kadra. I to je bio osnovni poriv kod nas na akademiji da dođemo u Jagodinu, da napravimo prezentaciju naših programa i da zainteresujemo mlade ljude. Za Akademiju fudbala, odnosno visoku sportsku školu za trenere i menadžere, u Jagodini itekako ima interesovanja, rekao nam je stručni saradnik za marketing i menadžment Mita Arsić. Interesovanje je odlično. Pre 3 nedelje smo otvorili informativni centar u školi Nikola Tesla. Svakog dana dolaze studenti da se raspituju oko upisa, oko obrazovanja, tako da očekujemo još bolje interesovanje. Dodajmo da su na visokoj sportskoj školi diplomirali između ostalih mnogi nekadašnji aktuelni fudbalski asovi, na primjer Mateja Kežman, Nemanja Matić, Nenad Milijaš, zatim vrhunski košarkaši Novica Veličković, Dejan Tomašević, pa brojni rukometaši, odbojkaši i još niz istaknutih srpskih sportista.